Novi rok za prijavu za jednokratnu pomoć majkama porodiljama u Tuzlanskom kantonu je 15. august. Omogućeno je to izmjenama Zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodici sa djecom koju je pripremila kantonalna vlada. Prvobitni rok je bio 90 dana od dana stupanja na snagu zakona, ali je sada produžen na 135 dana. Izmjene se odnose i na... Tu smo imali dakle jednu situaciju gdje su poslodavci isplaćivali, tako da kažem, manje iznose, u razliku manjih iznosa, neki su to radili periodično, tako da je to sve skupa predstavljalo jedan problem i centrima za socijalni rad prilikom uvođenja majke u pravo. I po statistici koju mi imamo, dakle, i koji smo vođeni podacima od prošle godine, dakle, majke, kojih, dakle, ima 3255, ovim će zasigurno ostvariti svoja prava. Dakle, bez obzira da li to poslodavac isplaćivao ili ne razliku, odnosno da li majke porodilje koje su u radnom odnosu imale veći iznos od jednokratne novčane pomoći. Pravo na jednokratnu novčanu pomoć imaju majke koje su se porodile u periodu od 1. aprila 2021. godine do 31. marta 2022. Vlada Tuzlanskog kantona dala je i saglasnost za raspisivanje konkursa za prijem policijskih službenika za 160 policajaca i 40 mlađih inspektora. Cilj je da se očuva operativnost organa unutrašnjih poslova, imajući u vidu činjenicu da imamo jako staru strukturu za policijskih službenika uprave policije MUP-a TK, veliki broj radnih mjesta koji je ovim konkursom obuhvaćen je već upražen zato što su ljudi ostvarili pravo na penziju. Do okončanja ove procedure sva ova radna mjesta će biti oslobođena od onih koji će do naredne godine otići, dakle, u zasluženu penziju. S ciljem stvaranja što povoljnijeg poslovnog ambijenta u Tuzlanskom kantonu, vlada je prijedlogom zakona o izmjenama i dopunama zakona o šumama predvidjela ukidanje parafiskalnog nameta, naknade za opće korisne funkcije šuma. Radi se o naknadi u visini od 0,04% ukupno ostvarenog prihoda koju plaćaju sva pravna lica. Jedan potez koji će našim privrednicima područja Tuzlanskog kantona značajno olakšati njihovo poslovanje, posebno imajući u vidu činjenicu da su to privrednici godinama unazad tražili, insistirali da dođe do ukidanja tog nameta. Kantonalna vlada je također donijela odluke o odobravanju pojedinačnih iznosa sredstava za projekte u oblasti obrazovanja iz programa kapitalnih izdataka. Za projekte 70 školskih objekata planirana su sredstva od 3,4 miliona konvertibilnih maraka. U rasporedu kapitalnih izdataka mi smo se rukovodili zahtjevima škola, te će ova sredstva biti investirana u sanaciju krovova, rekonstrukciji grijanja, rekonstrukciji mokrih čvurova, početak izgradnje 4 fiskulturne sale u različitim lokalnim zajednicama, izgradnju sportskih poligona, nabavku određene opreme i sl. Kako bi se kvalitetnije uredila oblast državne službe, vlada je utvrdila prijedlog zakona o izmjeni i dopuni zakona o državnoj službi. Primjena trenutno važećeg zakona nametnula je potrebu da se precizira status državnog službenika tokom izborne kampanje, te da se i državnim službenicima omogući efikasnije ostvarivanje ustavom zagarantovanog prava da budu birani sa minimalnim opterećenjem na obaveze koji proizilaze iz poslova radnog mjesta u odnosu na period predizborne kampanje i perioda nakon izbora, a sve do odluke Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine o izboru na funkciju na koju su se kandidovali.